Radi se o benzinskim duvačima i usisivačima lišća koji su itekako potrebni s jeseni kada ono počinje da opada. Ove kombinovane mašine nabavljene su iz sopstvenih sredstava po ceni od 32.000 dinara po komadu. Javno komunalno preduzeće Komrad je nabavilo tri kombinovane mašine koje u isto vreme i usisavaju, a mogu da budu i duvaljke za lišće i sitnu prašinu, kako na šetalištu, tako i u gradskom parku. Nabavili smo ove tri mašine kako bi našim radnicima olakšali posao, a i bili efikasniji obzirom da nam stiže jesen, bit će svuda lišća. Na taj način ćemo to lišće usitnjeno koristiti za kompost u našoj cvećari i u mnogome ćemo olakšati posao našim zaposlenima. Mašine su već u upotrebi. Radnici polako savladavaju tehniku korišćenja, a sa njima će se raditi u parku, oko drvoreda, ali i na šetalištu. Za uklanjanje ljuspica od suncokreta koje ne završavaju u kantama za smeće, već na pločniku. Što se tiče službe gradskog zelenila, Cvetkovićeva kaže da je u toku akcija orezivanja drvorednih i žbunastih biljaka koje ometaju normalno funkcionisanje saobraćaja u gradu. Tokom narednih dana i taj posao će biti završen.